فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Uz Allahovu pomoć večeras počinjemo sa jednim drugim akidijskim metnom od šeha Muhammeda bin Abdul Wahhaba pod nazivom Al-Qawaidul Arba, odnosno četiri pravila. U stvari, ovaj akidijski metn, ova četiri akidijska pravila govori o stanju na kojim su bili mušrici, znači govori o stanju o kojim su bili mušrici prije islama. I kako je se obhodio prema njima poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada mu je došla objava, u što ih je pozivao, kako se prema njima obhodio, i u stvari to sadrži ta četiri pravila. Preciznije rečeno, znači ima jedan uvod koji govori o tome šta je istinska prava sreća za mu'mina. Jedan uvod ima, pa onda nakon toga govori se o hanefijetu, odnosno o tevhidu sa kojim je došla ova vjera i ono zbog čega, protiv čega se bori, a to je širka. To su ta dvije cjeline u uvodu, da bi nakon toga se spomenula ta četiri pravila. Znači, govori o stanju mušrika, u kakvom su oni bili stanju kada je počela objava Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i kako se on prema njima ophodio, odnosno ono što je narodno došlo u šerijatu, islamu, da se prema njima ophodi. Prvo pravilo je to, znači, sam ću prepričati ta četiri pravila da znamo o čemu se radi. Prvo pravilo je da kafiri ili kafir protiv koji se borio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači poveo džihad, oni su bili potvrđivali postojanje Allaha dželešanuhu. Znači, oni su znali da postoji Allah dželešanuhu i vjerovali su da postoji Allah dželešanuhu kao vrhovno božanstvo, ali su imali pored toga ekipove. I to ih nije učinilo muslimanima. I to ih nije izdvojilo iz toga da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bori protiv njih. Znači, mušici su vjerovali, znali su za Allaha i vjerovali da postoji Allah dželešanuhu. Je vrlo bitna i krupna stvar. Drugo pravilo, i naravno imaju argumenti za to, drugo pravilo je da su mušici činili ono što danas imamo prisutno unutar mnogih muslimana koji rade unutar umeta, koji se pripisuje muslimanskom umetu, a to je da su oni ibadete i ono što su počivali prema kipovima, božanstvima raznim koje su imali, da su to radili radi preko njih se približavala Allahu dželešanuhu. Znači, tražili su s onim ibadete koje su počivali tim kipovima približavanje Allahu dželešanuhu i da se ti kipovi zauzimaju za njih kod Allaha dželešanuhu. I ovo je također pravilo vrlo bitno, jer tek sa njim razumiješ u stvari stanje, to pogrešno stanje, tu devijaciju unutar umeta. Treće je pravilo, a to je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada se pojavio, ljudi u to doba su obožavali raznorazna božanstva. Od meleka, preko dobrih ljudi, vjerovjesnika, kamenja, drveća, sunca, mjeseca i ostalog. I protiv svih njih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokrenuo borbu, a različite stvari su vjerovali. To je znači treće pravilo. I četvrto pravilo je
da mušici ovog vremena su na većem širku od mušrika koji su bili u vrijeme kada je došao islam. I pojašnjavam se detalje toga u čemu su oni bili na većim, na čemu su današnji mušici na većim širku nego u prvi mušici. Znači, to sta četiri pravila. Naravno, glavna poenta ova četiri pravila u tome da se bolje razumije teuhid i širk kojeg se treba boriti, a da bi se borio protiv njega, da bi ga razumio, moraš imati neko osnovno znanje o njemu. Da krenemo od početka. Kaže autor šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, ili kako ga mnogi učenjaci zovu šejhul Islam, šejh Islama, zbog tog obnoviteljskog dijela koje radi u umetu, kada se pojavio, kada je znači, pokrenuo ovo što je pokrenuo u njegovo vrijeme. Zanimljivo, to nismo do sad radili nikako biografiju i život Muhameda ibn Abdul Wahhaba i njegovo djelo i aktivnosti i historijski, kako se to desilo. Zanimljivo, znači, on kada je počeo da poziva s ovim što je pozivao i što je proživilo, dan danas preživjelo, da su skoro svi se ljudi bili okrenuli protiv njega. Naravno, bili su oni koji su ga podržavali i bili na njegovoj strani. To je nevjerojatna stvar, znači. Ali on normalno nije posustao na tome, ustrajao na tome i Allah je dao da bude potpomognut. I dan danas je preživila njegova dava i dava u smislu ono što je obnovio od vjere, što je vratio, što se bilo, što se doživjela devijacija u onim poljima koje je on obnovio. Pričali smo mi ovdje temu obnoviteljima vjeri, pa smo spomenuli šta to znači. Šta znači da dođe muđedid, onaj koji obnavlja vjeru, reformiše vjeru, šta on stvari obnavlja? Ne obnavlja novi islam, nego isti islam, samo što kod ljudi se doživjela devijacija, pa ga vraća na ono kako treba biti u šerijatu. Dobro. Kaže on na početku ovog, nakon bismili, nećemo komentarisati bismilu, a inače, znači, i to se obično komentariše u komentarima. Ali to možemo nekad poslije, kad dođu neki drugi metnovi, da se pojasni šta znači bismila, riječ Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim i tako dalje, nego ćemo ući odmah srž direktno u ovaj akidetski metn. Kaže, Es'alullah al-Karim, Rabbel Arshil Azim, molim Allaha plemenitog, gospodara Arša uzvišenog, en je tevallake fi dunja val ahire. Kaže da bude tvoj pomagač ili zaštitnik na dunjalku i na hiretu. Ovo je dova, znači počinje šejh Muhammed ibn Abdulwahhab na početku sa ovom rečenicom, dovi za ono koji čita ovo ili koji analizira, studira, istražuje ovu kratku knjižicu, koja je jako korisna, naravno. Pa kaže, znači, dovi Allahu Dželešanuhu, onom, znači, ko čita, da ga Allah šanu pomogne i zaštiti na dunjalku na hiretu. Kaže, van jeđa leke mubareken ejnema kunte, da te učini onim koji je beričeten, u kojem je bereket, gdje god da budeš. Van jeđa leke mimmen idha u'tije šekere, i da te učini od onih koji, ako mu se da, zahvalan je. Va idha btulije sabere, ako dođe iskušenje, musibet, belaj, sabura na tome, strpljive na tome. Vojda ed nebe stegfere, i kaže, ako pogriješi, učini stikvar, vrati se Allahu Dželešanu, učini stikvar za grije koji pogriješio. Kaže, fe inne haulaj thelate unvanu saadeti. Kaže, zaista su ove tri stvari naslov sreći, odnosno vrh sreći. Zanimljiva ova rečenica. Znači, ove tri stvari koje sam spomenuo pred kraj, a to je, ponovit ćemo, znači, šta je to kruna sreće, šta, kada neko pita, znaš, šta znači sretan život, kako da bude sretan život, ovo je, znači, sretan život, ko se ovako ponaša po ove tri stvari. Jako bitno, jako zanimljive stvari. Spomenut ćemo je. Prije toga, znači, samo da vedemo, znači, on ovdje navodi ovdje, kada počne na početku, ovo spominje je tevallake. Tevalli znači, vraća se na riječ veli. Veli je zaštitnik
ili pomagač, ili neko se, ko neko iza nekog stoji, ili staratelj, kako kod nas se prevodi. Huvel mutasarrifu fi halqihi bima yanfa'uhu fi dunya wal akhirah. Znači, Allah dželešanuhu, on je veli, Allah dželešanuhu je zaštitnik. U stvari, on je onaj koji onaj koji uređuje sve što se dešava kod njihovih stvorenja sa onim što će im koristiti na dunjalku i na hiretu. Odnosno, to znači pomagač. Jer ovdje dovi autor, znači, molim Allaha dželešanuhu, gospodara Arša uzvišenog, Allaha plemenitog, kaže da on bude tvoj pomagač. Znači, blago ono kome je pomagač i zaštitnik, Allah dželešanuhu. Kaže, en jeđaleke mubareke ne inima kunti, da bude u njemu bereket gdje god da se nalazi. To, navećam koje su te tri stvari koje on spomenuo. I kaže da te učini beričetnim gdje god da budeš. Šta znači mubarek? Mubarek, to u osnovi znači, kod nas bereket riječ koja je raširena, ali šta znači bereket? U stvari se vraća na nešto, kaže, thubutul hajr odemavumu. Kaže da u nečemu postoji hajr, znači nešto dobro, i da je ono neprestano traji. To znači bereket. Mi dobro znamo riječ bereket kod nas, ono znači da čovjek u nečemu ima bereketa, ima dobru ženu, hajirle ženu, kaže, beričet nam je ova žena. Ima neku, dobija neka sredstva primanja, platu, kaže, ima bereketa u ovoj plati. Neko drugi dobija dobro, veću, trostruku, peterostruku, veću platu, a ne ima u nju bereketa. A to u stvari znači da ono što imaš, da u njemu ima hajra. Hajra, znači da ga koristiš ono što je korisno, što ti može koristiti, od čega nemaš nekog lufta, neke prazni stvari. To u osnovu se vraća na tu bereket, što je tema za sebe, naravno. Da ovdje ponovimo, znači prvu stvar koju na kraju kaže autor, da su u stvari te tri stvari, da su one u stvari predstavljaju ono što možemo tretirati srećom. Znači, prvo da ti Allah dželešanu bude zaštitnik i pomagač. Nema sumnje da je to vrlo bitna stvar. Da bi neko od nas imao uspjeha i u bilo čemu u životu, je vrlo bitna stvar da Allah dželešanu bude na zaštitnik i pomagač. I zato tražimo pomoć od Allah dželešanu. Iaka nabudu, iaka nestain. Samo tebe obožavam, samo od tebe pomoć tražim. Drugo, kaže da budeš beričetan. Odnosno da sve ono što radiš od dijela, da u njima bereket. Znači, kada mi analiziramo svoj život od sabaha do noći, dok ne legnemo, kad ustanemo, ne legnemo, kako smo proveli to vrijeme, u čemu smo ga proveli, ako smo ga proveli u hajrli aktivnostima, od dobrih dijela, svejedno, znači možemo redom brati šta sve možemo raditi. Od dobročinstva prema roditeljima, od ibadita, od davanja sadake, posta ili bilo šta drugo, znači vrijeme utrošimo u čitanju korisne knjige, ili ono, kad će analiziramo to vrijeme, ako smo ga ispunili sa onim da s tim zaradimo što više sevapa na hiretu, to je beričetno vrijeme. Kad god, znači, nešto uradimo od harama, skrenimo, potrošimo vrijeme bez veze u nekorisnim stvarima, znači u tome nismo imali beričeta, čak imamo, jel možemo imati sa haramo, imamo kaznu ako se ne pokajemo za to. Treća stvar koja je spomenuta ovdje, a to ono troje što je nabrano, kaže da te Allah žanu učini mimen i da utije šekere, da te učini od onih, kaže, koji ako mu bude dato, zahvala na to. Misli se ovdje na dunjaličke stvari. Allah dželešanu ti je nešto dao, dunjaličke stvari, ili čak i stvari u kojima ćeš imati hajra na ahiretu. Šta god da ti dadne Allah dželešanu, to od Allahovog fadla. Ne zato što si ti dobar, vrijedan, vakav, nakav. To od Allahovog fadla. I treba biti čovjek zahvalan na tome. Svejedno bilo to, znači, i ljepota, i metak, i znanje, bilo šta. Šta god ti Allah dželešanu dadne, na tome trebaš biti zahvalan. E sad, time zahvalnosti, sad znači zahvalnost, da li to samo zahvalnost na riječima ili na djelima, šukr ispravno je, šukr da se misli zahvalnost, pod šukrom se misli, znači, zahvalnost i riječima i djelom. I zato imaju dokaze i argumente. Dok riječ elhamd, hamd znači zahvala ide uglavnom na riječima. Druga stvar, kaže, ovdje ptulija sabere, da budeš od onih kada budu iskušenju, nekom belaju, musibetu, da saburaju na tome. Mi smo do sada već razgovarali, govorili o temi sabora. Što znači u stvari sabor?
sabura se, znači da dvije stvari, jer imamo dvije vrste sabura. Znači sabur na kaderu koja Allahu odredi šta će se desiti, kako će biti, kada se već desi, znamo da je to određeno tako moralo biti, da se sabura na tome. To je jedna vrsta sabura, znači saburat na iskušenjima musibeta. Iskušenje nije samo belaj i nešto negativno iskušenje i ono što se pozitivno dešava. Znači, od pozitivnih stvari koje mi inače želimo, koje se desi, i onda su iskušenje za nas da se vidi kako ćemo se ponašati. Da li ćemo se uzoholiti, biti nezahvalni, zapostaviti vjeru zbog od hajra koje dobijemo ili ne. A druga vrsta sabura, to je saburanje na Allahovim, na takozvanim Allahovim naredbama i zabranama. Saburanje da izvršavanje Allahovi naredbi, znači budeš strpljiv na njima i ustran da izvršavaš. I saburanje, strpljivost na ostavljanju harama, jasni harama koji su jasni u vjeri. To su te dvije vrste sabora, znači saburanje na kaderu i saburanje na praktikovanju vjeri. To je ta osnovna, osnovne dvije vrste sabora koje smo do sad spominjali i govorili o njima. I treća stvar, kaže Vida Ednebe Stakofere, kada učini grijeh, traži oprost od Allaha dželešanu. Naravno da je ovo jako krupna stvar. Svi mi griješimo, svi upadamo u grijehe, ali da imaš tu karakteristiku da kad god upadneš u grijeh, da odmah nakon toga učiniš teubu, znači to je jako, jako bitna karakteristika islamske ličnosti. Za razliku od nekog drugog koji upada konstantno u grijeh i nema snage da učini teubu. Nema snage da se pokaje. I naravno, to se uglavnom vraća na to koliko je uronuo taj ili određen više ili manje grijeha, koji ga sprečavaju da učini iskrenu teubu, da se toga riješi. I na kraju kaže wa'adda hunne al musannifu al unvane sa'adeti. Unvane sa'adeti znači naslov sreće. Šta znači naslov? Kaže nešto što upućuje na sreću. Ove tri stvari, kaže, ukazuju na sreću. Kako se to može tumačiti? Ta u stvari znači sreća. Vi znate, danas ljudi traže sreću u raznim stvarima. To smo do sada spomenuli. Znači, neko traži sreću u nekim materijalnim stvarima, neko traži sreću u nekim položajima, pozicijama, neko traži sreću u nekom svom tjelesnom uživanju, hedonizmu, da uživa na dunjaluku i tome vrhuna sreće, što više može da uživa. Neko traži u ovom ili onome sreću i tako dalje. Naravno, imaju oni koji traži sreću i uživa i nalazi sreću u pokornosti Allahu dželešanu. Uglavnom, šta znači sreća? Kaže el haletu mulaimetu lil abdi fil qalbi wa jasadu wa kharij minhuma. Kaže to je stanje, sreća je u stvari neko stanje koje odgovara tebi. Kada se nađemo u nekom stanju, bilo kakvom, i ti osjećaš u tome sreću i zadovoljstvo, to se naziva sreću. Znači neko može biti da sretan u haramu, a to je devijacija, naravno, to je bolest. Može biti sretan u haramu, neko sretan u ispunjavanju određenih obaveza prema Allahu, neko može biti i čak u zatvoru, a on sretan i zadovoljan, shodno njegovom stanju, jel? I to je druga tema. Uglavnom, kao što kaže ovdje komentator, jer radim ovaj komentar po šejhu Salihu Usajmiju, njegov komentar, kaže on, el abdu je taqallabu bejne ahvali thalathin. Kaže, rob, Allahov rob, on se uglavnom, prolazi, on je u jednom od ova tri stanja. Koja, kaže, ni'ametin vasile, da je u nekom dobru koje traje kod njega. Ono što ljudi smatra da je dobro od i da je ono kod njeg traji. Druga stvar, drugo stanje, kaže musibetun hasil, da ga zadesi neki musibet koji kod njeg, tada ga zadesi i traje kod njeg. I treće, kaže sejjetun mefule, da u stvari on radi nešto što je haram, nešto što je zlo, što je zabranjeno. Jedno od ta tri stanja uglavnom se osoba nalazi. Možda može biti kombinacija dvoga ili svetroga. A onda to ima vezi sa ovim što je spomenuto malo prije. Ako je osoba jedno od stanja kroz koje prolazi, znači, hoće da kaže, uvijek je osoba jedno od ova tri stanja. Teško možeš naći osobu da nije jedno od ova tri stanja. Znači, ili u dobru koje traje, nekom hajru, ili u nekom musibetu koje je zadeslo, ili u nekom zlu kojeg on radi. Jedno od ta tri stanja.
Pa kaže, ako je, ovo prva stvar, znači da tu ima veze ovo što je spomenuo gore autor. Ako je u nekom ni'metu, blagodat koja šalim dao mu, koja traje kod njeg, na tome treba da odgovori sa zahvalnošću Allahu dželešanu. Zahvalnost nije samo na jeziku da šučura, nego da i radi djelo zahvalnosti, znači zahvaljujem se Allahu dželešanu sa pokornošću Allahu dželešanu. Kaže, ako je ova druga stvar, a to je da je u musibetu nekakvom belaju, koji traje kod njeg, osnova je tu da sabura na tome, da je strpljiv na tome, da zna da je to Allahu dželešanu, da zna da je to iskušenje i tako dalje, da zbog toga ima nagradu. A ako je u nekom seji, znači u nekom lošem radi neko loše djelo, zlo, neki haram nešto radi, znači naravno treba učiniti teubu, a teuba znači da prekine sa tim djelom, da se iskreno pokaja Allahu dželešanu, da se ne vraća više na to djelo. Tako znači da ovo što je ova jedna rečenica što je on napisao zaista sadrži velike, velike i krupne i mudre stvari, iako nama onako bezazno gledaju ništa nije krupno, zaista čovjek analizira, znači ovo je sadržan velika mudrost i veliko znanje u ovom ovdje, naravno sve je ovo zasnovano uglavnom na šerijatskim argumentima, a uzelom detalje sa kapisa sve ovo što je navodio argumente. Dalje kaže autor, kaže ja'lem ešhedeke Allah li ta'ati, kaže znaju uputio te Allah dželešanu njegove pokornosti, enel hanefijete millete Ibrahim en ta'budallaha vahdahum muqlisan lehu din wa bithalike emere džemija nasi wa khalaqahum leha. Ovo smo već do sad imali. Kaže, znajte da je hanefijet, a tu stvari monoteizam, pravovjerna vjera, da je to millet Ibrahima, znači millet, odnosno vjera Ibrahima, kaže, znaj da je to u stvari en ta'budallaha vahdahu muhlisan lehu din, da odbožavaš Allah dželešanu jednog jedinom, iskreno njemu vjeru ispovijedajući, wa bidzalika amara džemijan nas, Allah dželešanu amara Allah džemijan nas, kaže, a to je naredio, Allah dželešanu naredio to svim ljudima, wa khalaqahum leha, i stvorio ih zbog toga. Kama qala ta'ala, wa ma khalaqtu džinne wal insa illa liya'budun, ja nisam stvorio ni džine ljude osim da me obožavaju ili da mi ibade čine. Naravno, ovdje ima ovaj termin koji smo već do sada obrađivali, a to je hanefije, koje smo imali kod tri načela. Riječ hanefije koji je uglavnom najbliži prevesti kod nas, da je to monoteizam. A u arapskom jeziku hanif znači mail, da se skrine, neće skreće se od svega što je znači čisti teuhid. I ide se u pravcu iskrenog pravog ophođenja prema Allahu dželešanu, znači ispoljavanja tevhida. Uglavnom, hanefijet, mi smo spominjali do sad, znači hanefije se prevodi da je opći značenje da je to islam, a specifično značenje da je to iqbalu Allahi bi tevhid. Znači da se okrenemo Allahu dželešanu sa tevhidom. A to u stvari vraća, znači ovo ima veze sa tim jezičkim značenjem. Znači u arapskom jeziku terminologija u šerijetu islamu, znači ima veze ono arapsko značenje skoro svake riječi sa onim o čemu se govori, jel, o čemu govori se, šta taj termin nosi sa sobom. I zato je jako bitno da se pokupi ta terminologija šerijatska i islamska. Znači ova riječ hanif, hanif znači mail, znači naginjanje od nečega, naginjanje prema Allahu dželešanu od svega drugog što je mimo njega. Dobro. O čemu je ovdje riječ, šta se ovdje navodi? Znači ovo je jedan uvod prije ova četiri pravila, a to je da podsjeti, hoće autor da podsjeti, znači da je monoteizam, hanefijet, millet Ibrahima, na čemu je bio, znači bio Ibrahim i sljedbenici njegovi, da ta vjera na čemu su bili, da je to u stvari bilo da se obožava Allah dželešanu jedan jedini sa iskrenošću, da se iskreno njemu čini taj ibadet. A onda navodi ovdje, znači ovdje se naravno sad postavlja pitanje, jel, otkud ovdje da što se naziva da je to millet Ibrahima, što je monoteizam millet Ibrahima. O tome smo već govorili, ali opet da ponovimo. Naravno ovdje napominam, znači monoteizam je vjera svih vjerovjesnika, to je jasno ko dan. Dosta smo govorili, naziv islam se odnosi na vjeru sa kojom je došao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa tako znači pripisivat islam vjerovjesnica prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem može se samo u kontekstu toga ako kažemo da je islam monoteizam, pa da kažemo ili teuhid, pa da kažemo vjerovjesnici prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem poslanici bili su muslimani u kontekstu muvehidi. Znači, bili su muvehidi, bili su u monoteizmu. A
Znači, da kažemo da su vjerovjesni prije Muhammeda bili muslimani u kontekstu u kojeg mi sebe tretiramo muslimani, to je greška, znači pogrešno razumijevanje, a zna se da neko o tome tako priča, da pogrešno tumači to. Dobro, otkud ovdje sad to da se kaže da je, znači, monoteizam Hanefije, da je Milet Ibrahima. Zašto Milet Ibrahima? Zar nisu svi vjerovjesnici bili na istom? Razlog tome zašto se izva Ibrahim alejhi selam i vjera, da je to bila vjera Ibrahima, to je zbog toga prvenstveno, znači, što se Ibrahim alejhi selam, što se spominje u kuranskim ajetima na najviše mjesta gdje se spominje on kao onaj koji je bio na tevhidu, na monoteizmu, koji je bio u stvari predstavnik, znači najočitiji predstavnik i vjerovjesnik i poslanik koji je znači pozivao u čisti monoteizam, odnosno čisti tevhid. I zbog toga on zaslužuje da bude izdvojen među ostalim poslanicima i vjerovjesnicima. A onda Allah dželešanu također u kuranskim ajetima ga učinio da bude imam. Inne Ibrahime kane umme. Zaista Ibrahim alejhiselam bio umet. Znači on kao jedno tumačenje u tefsiru, znači da je on sam za sebe bio umet, da niko drugi nije bio na istinom monoteizmu, on je umet. Osoba koja na akidi, koja na ispravnom vjerovanju, makar bio sam, on je umet. Makar bio pojedinac. A onda drugo tumačenje u stvari da znači umet u stvari da je bio imam. Imam znači predvodnik, vođa. Vođa znači monoteista, oni koji ispoljavaju čisti teuhid. I svim drugim vjerovjesnicima je naređeno da slijedi ono na čemu je on bio, a stvar to je čisti monoteizam. Ja. I zbog toga, znači u tom kontekstu se spominje, izdvaja njegovo ime i Millet Ibrahim, misli se vjera Ibrahima, ono na čisti monoteizam na kojem on bio, i mnoštvo je ajeta koji govori u tom kontekstu. A onda nakon toga kaže Allah Dželešanu je to naredio svim ljudima, misli na ovaj kuranski ajet, i kaže stvorio ih zbog toga, a to je vama halakul džine valinsa ila lija budun, ja nisam stvorio džine i ljude osim da me obožavaju ili da mi ibade čine, znači to je dokaz i za jedno i za drugo, a to je da je Allah Dželešanu naredio svim ljudima, to da je Allah Dželešanu stvorio i džine ljude radi ibadete, to se jasno razumije. Voma halaktul džine, nisam stvorio ni ljude, ni džine, osim da me obožavaju. A to da im naredio, to se razumije iz toga. Ako je stvorio da samo zato da mu ibadet čine, to znači da im naredio to. Jer da nije naredio, ne bi zbog toga ni stvorio. Znači, što se jasno razumije iz toga. Znači, da je u stvari stvaranje zbog toga, znači i da mi je naređeno to. O tome se već govorio tri načela, pa tako da ne moramo u detalje ovo pojašnjavati. A onda opet ostalo je ovaj dio uvoda, prije što krenemo, uđemo u ove četiri pravila, pojedinačno da je pojašnjavamo. Opet imamo jedan uvod koji govori u stvari o suštini Islama. Pa kaže, fe iza refte, ana Allah khalaqaka li ibadatihi, pa kada znaš da te Allah šanu stvorio radi činjenja ibadeta njemu, odnosno radi njegovog obožavanja, fa'alam anna al ibadata la tusamma ibadatan illa ma'a tauhidi, znaj da se ibadet ne naziva ibadetom osim sa tevhidom. Spominjat ćemo da, znači, podsjetit ćemo se na te definicije i ibadeta i tevhida, a dosta smo ih slušali nekoliko puta, a jako su bitne. Kema ena salate la tusema salaten ila mea tahare. Kaže, kao što se namaz ne naziva namazom, osim sa taharetom. Tako se znači ni ibadet ne naziva ibadetom. Ibadet znači obred koji činiš Allahu Dželešanu. Obred koji činiš prema Allahu Dželešanu, s kojim ga obožavaš, ne može biti bez tevhida. Što znači tevhida? Znači da činiš iskreno samo Allahu Dželešanu. Tako namaz. Ne može biti namaz, a da prijedodimo da mu ne bude ispunjen šart tahareta, čistoće. Fe ida dehale širku fil ibadeti fesedet. Pa kada uđe, kaže, širk u ibadet, on ga učini ništavnim, pokvarenim. Kaže, kel hadeti ida dehale fit tahare. Poput gubljenja abdesta kada se desi onome koji ima taharet. Znači, ko je čist,
koje je čist za ibadete, naravno. Ili ima gusul ili abdest. Pa kada, pa da učini nešto što kvari gusul ili abdest, onda kaže, to je isto kao, kaže, kada širk uđe u ibadet, pa ga pokvari, poništi ga. Sad nam ovdje, znači, ovdje bi sad trebalo pojašnjavati to, ovaj, pošto je došla ovdje riječ ibadet. Da se podsjetimo šta to u stvari znači ibadet. Spominjali smo do sada da to ima dva značenja. Kako se definiše ibadet, a to je opće značenje imtithalu hitabi šer muhtarim il hubin hudu, a to je, kaže, izvršavanje šerijatskih naredbi spojenih sa ljubavlju i skrušenošću. Ono što Allah šer naredio da to radiš, znači narediti nešto da radiš, a to moraš spojiti sa ljubavlju prema Allahu Dželešanu i sa skrušenošću u tome što radiš. Onda to predstavlja ibadet. To je opća definicija. A imamo jednu specifičnu definiciju, a to je u stvari teuhid, odnosno ja sam na jednom detaljnijem predavanju savjetujem da ga prošate svi pod naslovom ibadeti i jadeti, da ga prošate, gdje se detaljnije govori o tome razlici između ibadeta i jadeta i u stvari ovo ovdje koje mi sad slušamo ovdje, ove definicije ibadeta, često se za mnoge stvari kaže ibadeta, u stvari misli su u prenesenom značenju, a ne doslovno da je nešto ibadet. Odnosno, ta osnovna podjela, znači ibadet su recimo namaz, post, hađ, zekac, to su ibadete oko koji nema razilaženja. A onda imamo i druge stvari koje Allah Dželešanu naredio. Allah Dželešanu naredio da se recimo, da se vlada po šerijatu, da tražimo presudu na islamskom sudu, naredio da izdržavamo porodicu, naredio da nasljedstvo podijelimo onako kako došlo u kuranskim ajetima, čak to nazvu kufram ako se to ne uradi, tako dalje. Sve ovo ostalo nisu u osnovi ibadeti, ali kada se radi sa nijetom da se time približavamo Allahu Dželešanu, diže ju na stepen ibadeta. I razlikuju se propisi između ovog i ovog u smislu tog tretiranja, da li je osoba učinila širk ili nije učinila širk, to je duga tema. Ja. I imamo, znači, čak određeni naređeni stvari oko koji učenjaci imaju razilaženje da li je to ibadet, nije ibadet. Recimo, klasično razilaženje među četiri mezeba, da li je taharet, znači abdest, gusul i ostalo, sve što ide u taharet, da li je to abdest ili nije abdest. Da li je ibadet, nije ibadet, pa Hanefi smatra da to nije ibadet, ostala tri mezeba smatraju da je ibadet. Imamo da oko džihada, dva mezeba smatraju da je džihad ibadet, dva mezeba ne smatraju da je ibadet. Hanefije i Malikije smatraju da je džihad ibadet, dok Šafije i Hanabile smatraju da džihad nije ibadet. A onda imamo dodatno, tome se dodaje mesele, poput poučavanja Kur'anu nekome drugom, traženja šerijatskog znanja, da li je to ibadet ili nije ibadet. Znači da poučavaš neku Kur'anu, sufar ili kod nas, poučavaš Kur'anu i to radiš, je li to ibadet ili nije ibadet. Naravno, učenje Kur'ana samo za sebe ibadet, međutim da nekog poučavaš kako da uči, je li to ibadet ili nije ibadet. Tražiš šerijatsko znanje kao što je mi sad se okupili da se poučava šerijatsko znanje, da se traži šerijatsko znanje, je li to ibadet ili nije ibadet. Oko toga postoji razilaženje unutar mezheba, ishodno tom razilaženju smatra je li dozvoljeno to naplati ili nije dozvoljeno naplati. Ako je čisti ibadet, nije dozvoljeno naplati, ibadet se ne naplaćuje. Ako nije čisti ibadet, onda se dozvoljeno naplati. Kao što je učenje rukije nije po sebi ibadet. Učenje rukije je liječenje, znači učiš Kur'an da bi se neko izliječio. Znači nije ibadet i dozvoljeno je zato naplati, došlo u vjerodostojnim hadisima da je dozvoljeno naplati jer to nije ibadet. Ali može osoba imati nagradu, kada uči rukiju zanijeti nagradu Allahu Dželešanu, može imati nagradu Allahu Dželešanu, a dozvoljeno da naplati. Dobro, da ne izađemo s temi. Uglavnom, ovdje što se navodi, ovdje je komentator Šejh Salih Usajmi je naveo dokaze za to da ono što se naziva ibadetom, da bi nešto bilo ibadet, mora u njemu postojati prilikom obavljanja, izvršavanja tog obreda mora postojati skrušenost. Odnosno, poniznost u činjenju toga prema onom kome počiniš taj ibadet.
A to je naravno prema Allahu Dželešanu. I naravno kada se to usmjeri prema nekome drugom ima Allahu Dželešanu, kao što ljudi radi kada određene stvari radi prema evlijama, prema na kaborima kod evlija, kod šehida i tome slično, iskazivaju određenu dozu skrušenosti, strahopoštovanja i poniženja pred njima. A to se iskazuje samo prema Allahu Dželešanu. Ne vlazimo u to, znači on navodi ovdje argumente, šerijatske argumente, znači, u kojima je došlo u kuranskom ajetu, u hadisu, koji kazuju da ibadet, da bio ibadet, mora ima tu dozu. Mimo toga što mora imati ljubav prema onom koji čini ibadet, izvršava ono što Allah što naredio, mora ima dozu hudu'a, a to je u stvari, skrušenost prilikom obavljanja tog ibadeta. Dobro. Autor dalje nastavlja, kaže: fa iza arefta anna shirka iza khalata hul ibadat afsadaha wa ahbat al amal. I kaže, kada znaš, kaže, da shirk, kada on se pomiješa sa ibadetom, afsadaha, pokvari taj ibadet, wa ahbat al amal, i učini ništavnim to djelo koje osoba uradila, kaže, wa sare sahibuhu min al khalidin fi nar, i postane onaj koji čini takav ibadet, pomiješan sa širkom, od onih koji će vječno goriti u vatri. Naravno, ovdje govori o velikom širku. Kaže, arefte enne, ehemme ma adeike marifetu danike. I na osnovu toga, kaže, znaš da je najbitnije što ti trebaš znati, to je spoznaja toga. Čega spoznaja? Širka. Ako je on toliko opasan, znači taj širk, ako ga pomiješa sa ibadetom, znači poništiti djelo, pokvari ibadet, i ako se ne pokaješ zbog tog velikog širka, ti vječno ćeš biti u vatri, u džehennemu. Ni za jedno drugo djelo ne imamo, znači, takav propis, mimo širka. Za druga djela koja su zabranja, ako osoba radi, jel, naravno mimo neki koje su učenjaci razilazi i tako dalje, a naravno on će navesti ovdje i dokaz ovo što navodi, znači zbog toga to govori u stvari o bitnosti i poimanju tog termina širka, koji mi dobro znamo, znači šta je širka, to je pridruživanje u ibadetu Allah Dželešanu nekoga drugog, znači da usmjerimo ibadet uz Allah Dželešanu nekom drugom, uz vjerovanje u Allah Dželešanu učiniš ibadet nekom drugom mimo Allah Dželešanu, to je širk. Znači, obično širk se čini onda kad vjeruješ u Allah Dželešanu, a širk se, onaj koji negira da postoji Allah Dželešanu uopšte, taj se naziva ateista. I naravno oni koji su uzeli neka božanstva mimo Allahu Dželešanu i učinili svojim vrhovnim božanstvima, znači oni čine širk Allahu Dželešanu, jer priznaju postojanje božanstva, samo što priznaju božanstva neka mimo Allahu Dželešanu. Dok onaj koji totalno negira da postoji Bog, da postoji božanstvo, znači to je ateista. I to su manje grupe ljudi, manje skupine ljudi koji su na akidi ateista. Dobro. Kaže u nastavku, kaže la'alla Allahu an yukhallisaka min hadhihi shabaka, kaže molim Allah Dželešanu, znači da te izvuče i riješi ove mreže. Kakve mreže? Odnosno toga da ne upadneš u širk. Wa hiya shirku billahi. A kaže to je širk prema Allahu Dželešanu. Alladhi qala Allahu ta'ala, za koje Allah Dželešanu kaže inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Vajakvir madun etalike li meješ, Allah Dželešanuhu neće oprostiti a jušreke bih, da mu se čini širk. Vajakvir madun etalike, a oprostit će sve ono što je mimo toga li meješa, kome hoće. Kaže, vajalike marifetu erbej, kaže, vajalike bi marifeti erbej kavaid. A ovo da bi se ti riješio ove mreže upadanja u širk, da bi se toga riješio, da bi se toga kutarsao. Znači, kaže, ti trebaš da spoznaš ova četiri pravila, što ćemo mi sad spomenuti. Zekara Allah, ta'ala fi kitabi. Sve četiri te stvari, kaže Allah, će ono spomenu u Kur'anu. Znači, ta četiri pravila koje će on navesti, sve i jedno je spomenuto u kur'anskim ajetima. Znači, sad nam je namjera da o tome govorimo. Naravno, pazite, mi smo sad ovdje već imali, spomenuli smo termin, znači, ibadeta, pa tevhida, pa širka.
A do sad smo već imali, o tome smo govorili u tri načela. Vi znate definicija tevhida, tevhida, znači imamo dvije one definicije, opća i specifična. Opća definicija tevhida je ifradullahi bihuquqihi, izdvajanje, opća definicija znači tevhida, izdvajanje Allaha s njegovim pravima. Specifična definicija tevhida je ifradullahi bil ibade, izdvajanje Allaha dželešanuhu u ibadetu. Znači da samo njemu čini ibadet. A što znači ova prva opća definicija? Kaže izdvajanje Allaha dželešanuhu sa njegovim pravima, bihuquqihi. Kojim pravima? Pravima znači u rububijetu, pravima u uluhijetu i pravima u esmaju osifat, u imenima i lijepim svojstvima. O tome smo govorili detaljnije, znači kada smo govorili o tevhidu i širku kod tri načela. Naravno, širk je suprotno tome, suprotno ovoj definiciji. Znači, opća definicija širka je, kaže, dja'alu še'in min huquqi lahi li gajrihi. Opća definicija širka kaže da usmjeriš nešto od Allahovih prava nekome drugom mimo njega. Koji je Allahovi prava? Opet se posjetimo. Znači, on je u rububijetu, u luhijetu, u esmaju vasifat. Ono što samo Allah Dželešanu zaslužio ti prava da je usmjeriš nekom mimo njega, to je širk. A specifična definicija širka je, kaže, dja'alu še'in min af'alil ibadi al-mutaqarribi biha ila gajrilah. Kaže, da učiniš nešto od dijela ibadeta sa kojima se približava Allahu Dželešanuhu, da ih usmiriš nekom mimo Allahu Dželešanuhu, to je širk. Odnosno činjenje ibadeta, skraćeno rečeno, činjenje ibadeta nekome drugom ima lančanu, to je širk, ona uža definicija širka. Međutim, širk ima šire stvari, nije to samo ibadet, znači širk može učiniti u rububijetu. Što znači rububijeta? Allah Dželešanu, recimo, da je Allah Dželešanu onaj koji obskrblji. Ako neko ubijeđen da obskrblje nekom mimo Allah Dželešanu, on time čini širk u rububijetu. Pa onda širk možemo u sifatima, Allahom i svojstvima i osobinama. Da neko za neko svojstvo koje je specifično za Allaha Dželešanu, da ima objeđenje da je neko od stvorenja ima to svojstvo, kao što ga Allah Dželešanu ima. I onda znači, čini širk i u tome. A uglavnom ono specifično značenje koje mi često govorimo, a to je da je širk u stvari da se učini ibadet nekom drugom mimo Allaha Dželešanuhu, to je ono specifično značenje širke. O tome smo govorili, znači zato samo ovdje prelećemo preko toga. A ovdje znači ima zanimljiva stvar, a to je što se tiče širka, da ovdje ima od komentator šejh Salih Sajim je dodao zanimljivu stvar, a to je, kaže da je mjesto širka, odnosno nečistoća širka, jer širk je nečistoća, neđaset. Kaže, njegova nečistoća je u stvari u srcu. A ta nečistoća, kaže, se vraća na tri stvari. Znači, ta nečistoća širka koja je u srcu, ona se vraća na tri stvari. Na koje tri stvari? Kaže, inače, nečistoća znači srca, kad govorimo o čistoći srca. Znači, kako kažemo srce nečisto? Nečisto može biti od širka, znači da otvari ovo definiciju koju smo spomenuli. Nečistoća srca se vraća i na novotarije. Ako se ubaci, znači u srcu ima novotarija, osoba radi novotarije, podržava novotarije i na njima izgradilo vjeru, shodno koliko ima udjela u tome. I nečistoća srca se vraća na nečistoća zbog grijeha. Znači, ove tri stvari, srce znači izgrađeno na tri nečistoće. Znači, neđaset, nečistoća srca se izgrađuje na tri stvari. Na širku, na novotariji i na grijesima, velikim i malim. I zove se ovo tačno. On je ovim stvarima je detaljno govorio Ibn al-Qayyim u knjizi Fevaid, pa je pojasnio, nagovorio o toj, znači Ibn al-Qayyim je znači, govorio o tim stvarima, o srcu, bolestima srca i tako dalje, pa je zanimljivo da je na lijep način obradio ovo vezano znači za širk, odnosno gdje je onda govorio o toj nečistoći, odakle širk, da je njegova osnova se vraća na srce i da u srcu ima, znači pored širka ima drugi nečistoći. Osoba može da se riješi širka, ali može biti na notariji na grijehu. A i to mu zaprljava srce, čini ga nečistim. Onda ovaj ajet ovdje što je spomenut, inna Allahe la jagfira yushrike bihi, znači ajet, sa njim učenjaci neki dokazuju da se ovaj ajet odnosi
i na veliki i na mali širk. Da Allah Žešanu neće oprostiti ni veliki ni mali širk. Oko toga ima razilaženja kod učenjaka Ahle Sunneta. Da li ovaj ajet znači da Allah Žešanu, jer u ajetu došlo in Allah jakvara jušreke bihi. Allah Žešanu neće oprostiti da mu se čini širk. Znači Allah Žešanu neće širk oprostiti. Da se odnosi na veliki i na mali širk. Naravno veliki širk izvodi islama, mali ne izvodi islama. Ko učini veliki širk, ako ne pokaje se, umri na njemu, bit će vječno u džehennemu. Za mali neće biti. Jer, znači, mali ga nije izvoj iz islama. Biće kažnjen za grijeh, osim Allah Žešanu oprosti, pa će biti kad tad vraćen u džennet. Znači, skupina učenjaka smatra da ovaj ajet se odnosi na veliki i na mali širk, odnosno da neće ni mali širk biti oprošten, to jest, na sudnji dan kad dođe osoba i činila je mali širk, neće biti oprašten, bit će kažnjen za taj širk. Da se ne oprašta kao što se ne oprašta veliki širk. S tim samo razlika u tome što znači taj mali širk koji ne bude oprašten na ahiretu, nije njegovo ne oprašta, ne znači da će osoba biti vječno, da će biti vječno u džehennemu. E sad, nakon ovo što smo spomenuli, malo prije spomenuli ta dva mišljenja, sad ako neko pita šta je ispravnije, koje je ispravnije mišljenje, koji je ispravniji mišljenje od dva mišljenja, pa se jedni i drugi učenjaci imaju svoje argumente kada tu dokazuju. Da ne ulazimo sad u tu temu. Uglavnom, nakon ovog uvoda ovdje, autor Šejh Muhammed ibn Abdulehab, znači polazi i spominje i navodi ta četiri pravila koja smo i na početku preletili i spomenuli. A u stvari ta četiri pravila govori, znači vidite na početku spomenuo je ovdje, znači govor o tevhidu, o ibadetu, o širku i opasnosti širka, a onda dolazi ta četiri pravila koja u stvari govori o tome da se spozna širk ako ne bi upao u mrežu širka, pa da, znači da na dunjalku završi život, a budeš unutar širka. A on ti u stvari, opasnost je toga da se poništava i djela da će završiti u džehennemu. I nastavak govori o ta četiri stvari koje u stvari, na osnovu kojih ti trebaš poznati, šta je tu u stvari širk. Šta je glavna stvar, o čemu tu u stvari govori širk. A u stvari, to se pojašnjava stanje mušika koji su bili, stanje mušika koji su živjeli za vrijeme slanja Muhammeda s.a.v. kao vjerovjesnika. Znači, u kakvom su oni stanju bili. I stvar, sa čime je te novim došao islam? Da se od toga odvoji ono stanje širka na kojem su bili mušrici. I sve četiri ova pravila, što je vrlo bitna stvar, sve četiri pravila su izgrađena na širijeskim argumentima iz Kur'ana. Za sve jedno pravilo ovdje, znači, argumenti ovdje koji su spomenuti, to su sve ajeti, znači, sa kojima se dokazuje to što je spomenuto. Vidjet ćemo išao sljedeći put kad budemo govorili o tome. S tim da imamo da na jednom mjestu spominju se i hadis, a ostalo se uglavnom dokazuje sa ajetima. Što je to bitno? Pa da neko ne bi rekao, pa dobro, otkud Muhammed Abdullahava tu, da su ovo neka četiri pravila. Gdje tu piše četiri pravila? Što tu nije rekao poslanik sam da su to četiri pravila? Pa se kada se izučava neka oblast, neki propisi, znači nemojte očekivati da u svakoj oblasti trebalo doći poslanik sallallahu alejhi ve sellem reći jel ovo su šartovi za taharet. Nigdje nije rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da imate jedan hadis kaže ovo su šartovi za taharet. Ovo je šartovi valjanosti namaza. Ovo su ruknovi namaza. Nema tako, nego se izvuče iz argumenata, šerijatskih argumenata na osnovu svega što je došlo na tu temu učenjaci znači izvuku zaključak da to ukazuje da je to šart valjanosti. Ili da je šart valjanosti ili da šart bez kojeg ne važi taj namaz. Ili da su ruknovi nečega. Svejedno, ibadete ili ne ibadete, svejedno. Znači, može biti vezano i za brak i tome slično. Znači, ne postoji šerijski tekst osim u nekim neznatnim stvarima da je naznačen u tekstu hadisa da je nešto šart, uslov i tako dalje. Nego se to razumije iz šerijaske argumente. Pa tako i ovdje ova četiri pravila. Znači, ako bi neko rekao, pa dobro, daj mi dokaz da je došlo u ajetu, u hadisu, da su ova četiri pravila, to nešto je vezano za ovu temu. Znači, tako stvar ne postoji. Zato postoji ulema, zato postoji učenjaci. Od početka ometa danas, znači, koji nama saberu stvari koje je došlo, bitno je da je zasnovano na šerijaskim argumentima Kur'ana i Sunneta.
I naravno, kada jedan učenjak nešto pojasni, dođe s nečim što je rezimirao i sabrao, drugi to podrži, pojasni i tako dalje, tako da, da jedno to drugo podupire. Uglavnom, sve četiri ova pravila su zasnovana znači, na kuranskim ajetima. Znači, šejh Muhammed ibn Abdulvehab nije došao s ničim, ni sa čim novim. Da on, on je samo znači, sabrao te četiri stvari koje su vezane za spoznaju širka i pojašanja stanja mušrika. Da bi mi lakše čega se trebamo paziti i čuvati. Znači, a u stvari to su u stvari temelji ove vjere. Jel? Temelji ove vjere su zasnovani na tome, na tome znači, znači kad kažemo na kavajd, govorimo ovdje kavajd pravila, mi prevodimo kao pravila, u stvari to su temelji. Temelji koji, koji se spoznaje šta je u stvari širk, koji se mi trebamo paziti i čuvati. Dobro, pa ćemo sljedeći put nastaviti ova četiri pravila uz Allahovu pomoć. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna al-islama bada ghariban. Inna ma da'watun islamiyyah.